U javno-komunalnom preduzeću Informatika obrađeni su računi objedinjene naplate komunalno-stambenih usluga u Novom Sadu za mesec jul i u distribuciji će se naći više od 186.700 računa za stambene i 12.360 računa za poslovne prostore. Da, platim pre nego što dobijem račun jer sam tu blizu i kad ne idem ja platim. Redovno? Da. Jeste, redovno plaćam svakog meseca. Period za obračun kamate na računima za jul je za stambene prostore od 1. jula prošle do maja ove godine, a za poslovne od jula 2021. do maja 2024. U akciji Plava kućna računarka broj oslobođenih obveznika ovog meseca bio je 220, a minimalan broj bodova bio je 1539. Neki od naših sugrađana bili su oslobođeni plaćanja jednomesečnog računa iako nisu upoznati sa konceptom plave kućne računaljke. Ne. Da li ste nekad bili oslobođeni plaćanja računa zato što ste redovno platili? Jesam jednom. Ne. Ne znam. Niste nikad bili oslobođeni računa zato što ste redovno platili? Jesam, bio sam. Znam i pokušala sam da je koristim preko aplikacije, ali nisam uspjela. Mada imam pravo na nju. Da. Da li ste neko dobili? Nisam dobio još nikada pošto živim u kući, to vjerovatno u stanovima gdje ima grijanje. Podsjetimo, odlukom Skupštine grada od kraja 2011. Novosađanima koji redovno izmiruju svoje obaveze prema gradskom komunalnom sistemu, omogućeno je oslobađanje plaćanja ukupne obaveze jednomesečnog računa.